Hanzo. Hoćeš vode da piješ, Hanzo? Hoćeš vode da piješ? Vidi, Hanzo. Hanzo. Vode. Hanzo. Odak si ca male hna. Česti ti mene. Česti ti mene. Jeli leksice mala. Hanzo, hoćeš vode? Šta si tu našao to? Lexi, Lexi, od kod me? Odmah. Od kod me, maleka moja. Curica moja mala. Mala curica. Mala velika curica. Ha? Jesi da je? Hanzo, hodi mamo. Hanzo. Hajmo, hajde. Lexi. Hej. Hajmo, hajde. Hajmo. Hajde, hajmo. Hajde. Hej. Hodi vam, hajde. Hajmo. Hajmo, hajde. Hanzo, Hanzo, hodi vamo. Hodi vam.
Hanzo, ne! Hej! Šš! Hajde kod me. To je moj, bravo! Bravo! Hoćeš vode da piješ? Hoćeš vode da piješ? Hoćeš vode da piješ? Hoćeš još vode da piješ? Hanzo, hod kod mene. Hanzo. Hej. Sure.